I pojedinci danas koliko truda ulažu u to da pokažu kako danas, kako od Šejhova Islama Ibn Tejmije, pa i prije toga, ljudi nisu na ispravnoj akidi, kako su na pogrešnom vjerovanju, našto selefije današnjice, koji se pripizuju jeli, i izjašnjavaju se kao selefije, deklarišu se, da toliko truda ulažu u pozivanju ljudi, u pojašnjavanju istine, vjerujte da bi ljudi u povorkama džamije bi svake godine morali po dva puta proširivati. Koliko truda ulažu da pokažu kako je neko kako je neko mušebbeha. Znate šta je mušebbe? Kafir, nevjernik, koji kaže za Allaha ima Allah ruke, ima oči, ima, ne znam, ima prste, ima, ti si Allaha utjelovio i ti si mušebbeha. Antropomorfist. I to kažu i mušebbeha. Ko si mušebbeha? Vi. Vi ste mušebbeha. Koji kažete da Allah ima, mi Allah potvrdio ono što je sebi potvrdio, negira ono što je sebe negirao i ne poistovjećujemo ga ni sa čim. Tako je bila praksa selefa. Pa gdje živ bio, ostaje muslimane na miru. Ha, gledaj da uradiš nekakav hajr za islam.